Sunčani oktobarski dan izmamio je na ulice brojne šetače koji su željeli maksimalno uživati u ovom skoro pa ljetnom danu. Posebnu pažnju naših sugrađana privukli su učenici prve osnovne škole Srebrenik koji su na trgu u Srebreniku organizovali jesenji bazar. Vrijedne ruke učenika uz nesebičnu pomoć roditelja, ali i učitelja, nastavnika i menadžmenta škole pripremile su razne vrste kolača i ostalih slanih i slatkih delicija. Pored toga, naši sugrađani su na jesenjem bazaru mogli kupiti još i igračke, nakit, cvijeće i ostale zanimljive predmete. Cilj ovog drugog po redu bazara u organizaciji prve osnovne škole Srebrenik, u kojem su učestvovali svi učenici od 1. do 9. razreda, je prije svega uživati u kreativnim radovima učenika, ali i prikupiti finansijska sredstva koja će iskoristiti za opremanje školskih kabineta, rekao je u izjavi za televiziju Tata Brada i Radio Studio D direktor prve osnovne škole Srebrenik, Haris Mehmedović. Koristim se prilikom da se zahvalim televiziji Tata Brada koja prati sve aktivnosti prve osnovne škole. Cilj ovogodišnjeg bazara jeste da okupi što veći broj roditelja, nana, djedova, baka, kako hoćete, kako bi zajedno sa našim učenicima naravno uživali u njihovim kreativnim radovima. Ove godine učestvuju svi učenici od 1. do 9. razreda zajedno sa njihovim razrednim starješinama i mi se nadamo da će to postati jedna tradicija. Ovo je drugi bazar koji organizuje prva osnovna škola Srebrenika. Cilj nam je također da prikupimo određena finansijska sredstva i učenici će zajedno sa svojim razrednim starješinama vidjeti svoje potrebe unutar prve osnovne škole u vidu nabavke didaktičkog materijala, audio, opreme i tako dalje. Svi učenici, odnosno sve razredne starješine sa svojim odjeljenjima imaju svoje posebne štandove gdje svi posjetioci mogu da po simboličnim cijenama kupe te njihove kreativne radove. Thank you.
Da ne bi trebalo biti poželjno tu. Da se nešto... Svašta. Je li danas bazar? Da. Jeste prodali šta? Pa malo, ali dolaze mušterije. Je li puno mušterije? Da. Da. Ide li se sve prodati? Gotov. Gotovo smo. Kako se da? Kako se zoveš? Sara. I Sara, kako se zoveš? Ha? Kako ide bazar? Dobro. Hoćemo sve prodati danas? Pa! Možda. I je vam prvi ovo, znači, bazar? Da. Hoće li drugi biti bolji? Da. Marka Kolačić i Marka! Marka! Je li to najjeftiniji? Ja! Jel se može prodat sve? Može! Dobro, kako? Dobio iz... Marka Kolačić! Iz Austrije! Ovo! Nismo još! Hoćemo! Dobar dan! Dobar dan! Kako ide bazar? Odlično! Jel se može prodat sve? Ja, po Marku sve. Sve po Marku? Ja. A ja sam čuo ima i pola Marke kolača. Ja, ima. Pa je li sve po Marku ili nije? Sve, nešto po Marku, nešto po pola Marku. Jeste uspjeli danas prodati puno? Do 75. Hoćete sve prodati? Ne znam, ni mi. Kako ide bazar? Dobro. Jeste prodali sve danas? Pa nismo. Šta planirate? Da prodamo sve. Ko najbolje prodaje? Ja. Koji ste razred? 5C. Kako ide prodaja? Pa dobro, sad evo počinje druga grupa. Prva grupa je bila od 9:30 do 11:30. I jeste uspjeli prodati? Pa puno smo, više slatkiša, nismo nešto tako stvari, samo slatkiša. Ali da se prodaje, prodaje se? Ja. Ide? Ide.
Koji ste razred? Sedmija. Kako ide bazar? Pa dobro ide, sve dobro. Dobro. Jel kupuje narod? Pa ko prođe kupi. Vi prodajete još nešto osim običnih stvari? Pa čokolade, neke narodnice i to. A slike? Pa ima i slike. Ja sam čuo da ima i slike. Koliko ja vidim ima i slike. Kako idu? Pa jednu tek neko kupio. Očekujete više? Pa možda, vjerovatno čeka još kupit. Hvala ti. Dobar. Dobar dan. Dobar dan. Koji ste razred? Sedmi C. Kako ide bazar? Super. Jel ima prodaje? Ima. Ima, ima to i kasu, pokaži. Jel ide dobro prodaja, jel će biti još bolje? Još bolje. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste razred? Osmi. Kako ide bazar? Super. Jel ima prodaje? Pa ima. Kupuje narod? Kupuje puno. Jeste prodao više nego što ste očekivali? Jesmo. Još nije gotovo? Nije. Znači bit će još bolje? Da.